Iz poslanice Korinčanima Svetog Klementa prvog pape. Svatko neka traži što koristi svima, a ne svoju korist. Pisano je, prionite svetima, jer će se posvetiti i oni koji prijanjaju uz njih. I opet na drugom mjestu. S čovjekom čistim ti si čist, s onim koji je vrstan bit ćeš vrstan, a s iskvarenim iskvarit ćeš se. Upravo zato družimo se s čistima i pravednima. Oni su naime izabranici Boži. Zašto među vama vlada zategnutost? Zašto srdžba, nesloge? Zašto razdori i borbe? Nemamo li istog Boga i istoga Krista i istoga milosnog duha koji je nad nama izliven? I nemamo li isti poziv u Kristu? Zašto trgamo i komadamo udove Kristove i protiv vlastitoga tijela dižemo bunu, te smo takvim bjesnilom obuzeti da zaboravljamo kako smo udovi jedni drugima? Sjetite se riječi našega gospodina Isusa. On eto reče, ja onome čovjeku, dobro bi mu bilo da se nije ni rodio nego da sablazni jednoga od mojih izabranih. Bolje bi mu bilo da mu stave mlinski kamen i da se u more strovali nego da smuti jednoga od mojih izabranika. Vaš razdor mnoge je zbunio, u srca mnogih unio je klonulost, mnoge je oslabio, sve nas bacio u tugu, sve nas ispunio žalošću, a vaša pobuna još i dalje traje. Uzmite u ruke pismo blaženoga Pavla apostola, što vam je nekoć u počecima evanđelja pisao, jamačno, božanski nadahnut, napisao vam je pismo o sebi, o Kefi i o Apolonu, jer je već tada među vama bilo strančarstva i sklonosti razdoru. Za onaj razdor vi niste nimalo krivi. U skladu s prelijepim svjedočanstvom priklonite se slavnim apostolima i čovjeku koga su oni potvrdili. Hitno dakle to uklonimo, padnimo k nogama gospodnjim i u suzama ga ponizno zamolimo da nam milostivo oprosti i da nas ponovno ojača u lijepom i čistom drugovanju bratske ljubavi. To su vrata pravde otvorena životu, kao što je pisano, otvorite mi širom vrata pravde, ući ću gospodinu zahvaliti. Ovo su vrata gospodnja, na njih ulaze pravedni. Budući da su mnoga vrata otvorena, ona koja su vrata pravde, ujedno su vrata u Kristu. Blago svima koji kroz njih uđoše, te svoj put usmjeriše u svetosti i pravdi, sređeno izvršavajući svoje poslove. Neka čovjek bude vjeran, neka je kadar protumačiti misao, mudar u rasuđivanju govora, bez prikornih dijela. Što se čini da je veći, to mora biti skromniji i tražiti što je svima korisno, a ne svoju korist.